Dragi moji, dobroveče. Sutra u našoj zemlji sunčano vrijeme uz malu oblačnost, vjetar slab zapadni i jugozapadni. Dnevni maksimum najviše do 38 stepeni. Nastavlja se sunčano vrijeme u regiji istočne i centralne Bosne. Temperatura zraka i dalje u porastu. Najtoplije se očekuje u Zenici 36, dok će u ostalim gradovima biti stepen do 2 niža. Slično vrijeme i u Semberiji i Posavini. Vedro nebo i dosta visoke temperature. Izbjegavajte boravak na otvorenom barem do 17 časova. Od sutra se očekuje pad temperature i nove padavine. Na sreću od nedelje opet stabilizacija vremenskih prilika. Topotni val zahvatio je i zapad i sjeverozapad Bosni. Jutarnja vrijednost zraka će iznositi oko 20, dok će dnevni maksimum ići i do 37 stepeni u gotovo svim gradovima ove regije. U petak bi pljusak mogao zahvatiti pojedine gradove i pokvariti početak ljeta. Obilje sunca uz dosta visoke temperature zraka i na jugu naše zemlje. Vrlo vruć dan je pred nama. Savjetujemo da se ne izlažete suncu od 10 do 17 časova. Narednih dana blagi pad temperature zraka. U subotu stiže i nova destabilizacija vremena. Najtoplije kako u ovoj regiji, tako u cijelu našoj zemlji u Mostaru od 38. Minimalna dnevna od 31 u Gacku. Narednih dana pravo ljetno vrijeme u susjednoj Hrvatskoj. U petak bi u unutrašnjosti mogao biti lokalni pljusak, a u subotu i u Splitu. Suho i stabilno vrijeme širom Srbije, barem do subote, a onda novi pad temperature zraka i pljuskovi. Od gradova iz okruženja izvan Skoplja i Budvu, suho i stabilno vrijeme očekuje se naredna dva dana. Toliko o vremenu. Od 20 sati ne propustite seriju Kara tahta, nakon koje slijedi doktor Jamanet.